Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić je istakao značaj mirovnih snaga Ujedinjenih nacija i njihov doprinos na očuvanju stabilnosti u svetu, a posebno regionu jugoistočne Evrope. Posebno je istakao ulogu UNMIK-a na Kosovu i Metohiji, koja je za Srbiju izuzetno dragocena, izražavajući nadu da će obim i mandat misije ostati nepromenjen. Herve Lacous se zahvalio predsjedniku Srbije na doprinosu očuvanja stabilnosti i izrazio zahvalnost na podršci u organizovanju regionalnog okruglog stola o mirovnim operacijama. Srbija učestvuje veoma aktivno. Srbija se nalazi među 8 najvećih kontributora u Evropi. Znači, zemlja, osmi smo po broju učesnika mirovnih operacija Ujedinjenih nacija iz Evrope. To je za nas veliki uspeh, imajući u vidu da Srbija niti je članica Evropske unije, niti je članica NATO-a. Takođe, to je za nas veliki uspeh, imajući u vidu čitavu krizu koja je bila na prostoru prethodne Jugoslavije, ratove, a takođe i ekonomsku krizu sa kojom se godinama i decenijama suočavamo. Podsekretar Ujedinjenih nacija za mirovne operacije Herve Lacous i ministar inostranih poslova Ivica Dačić imali su odvojeni sastanak u okviru regionalnog skupa u učešću zemalja Zapadnog Balkana u mirovnim operacijama Ujedinjenih nacija, koji je održan danas u Beogradu. Dačić je na zajedničkoj konferenciji sa Lacousom izrazio zadovoljstvo što je došlo do realizacije dogovora da Srbija i region još aktivnije učestvuju u takvim misijama. Vaša zemlja je osmi kontributor u Evropi. Video sam vaše snage na terenu, na Kipru, u Libanu. I znam da vaša vojska i policija uživaju veliki ugled. A takav kvalitet, profesionalizam i obučenost je ono što nam treba. Broj konflikata danas u svetu je manji, ali su po složenosti i intenzitetu sve zahtevniji. Radi jačanja naše kredibiliteta, cilj Srbije je, kako je rekao Dačić, da što više jača učešće i poveća broj vojnika i policajaca u mirovnim operacijama, kojih je sada više od 200.